Domaćinstvo porodice Vlahović iz Vrbasa do avgusta će biti oslobođeno plaćanja komunalnih usluga javnog komunalnog preduzeća Komunalac. Reč je o akciji koju ovo preduzeće sprovodi već 4 godine sa ciljem da nagradi korisnike koji imaju prinovu, a posebno one koji se među prvima rode u novoj kalendarskoj godini. Ocu malog Luke vaučer o šestomesečnom oslobađanju od plaćanja računa uručio je vršilac dužnosti direktora Vrbaskog Komunalca. Komunalno preduzeće je donelo odluku da narednih 6 meseci porodicu Vlahović oslobodi plaćanja komunalnih usluga, odnosno naknade za pružene komunalne usluge i na taj način da im na jednom mikronivou pomognemo, jer stav naše preduzeća je da na jednom lokalnom mikronivou pomažemo populacionu politiku i damo svoj doprinos, olakšamo porodicama koje dobiju decu, kako bi je to lakše izneli, da kažemo, i vaspitali svoje mališane. 2018. godine Vlada Republike Srbije donela strategiju kojom je predvidela ciljeve populacione politike i povećanje nataliteta u Republici Srbiji. Mi smo se priključili kao društveno odgovorno preduzeće i u više navrata smo zajedno sa opštom bolnicom Vrba sprovodili razne akcije kako bi dali svoj mali doprinos porodicama koje su dobile decu na teritoriju opštine Vrbas, i to kroz akcije Roda komunalca daruje vašeg malca, bebama s ljubavlju i ostalo. Tako da smo evo i ove godine želimo da pomognemo porodicu Vlahović, jer je ta porodica dobila prva dete u ovoj godini, dakle 15. januara rodio se Luka. Još jednom kažem, ovim putem čestitam i pozivam sve privrednike, udruženja ili pojedince da pođu ovim našim putem, odnosno da pomognemo jedni drugi ovde na lokalu i podržimo povećanje nataliteta na teritoriju opštine Vrbas. Mali Luka prva je beba rođena u porodici Vlahovića, ponosni mama i tata kažu da se tokom prve 3 nedelje života Luka pokazao kao dobra i vesela beba. Podrška javnog komunalnog preduzeća Komunalac znači će im tokom prvih dana i meseci njegovog odrastanja. Iz Komunalca ističu da će kao društveno odgovorna kompanija nastojati da organizuju još sličnih akcija.